Eksploatacija prve ćelije deponije predviđena je do 2022. odnosno 2023. godine, a izgradnja nove ćelije započeta je danas. Projektovana vrednost investicije je 2,3 miliona evra. Ja mislim da dosta odgovorno razmišljamo i radimo. S obzirom da smo počeli, evo kao što smo i došli da vidimo, rad na drugoj ćeliji deponije, a prva je još uvek u eksploataciji, bit će sigurno još par godina u eksploataciji, ali mi ne želimo da nespremni dočekamo taj trenutak kada više nećemo imati mesta za propisno skladištenje otpada na teritoriji Pirotskog okruga i zato već sada razmišljamo i počeli smo neke aktivnosti na formiranju nove ćelije buduće deponije. To znači da nećemo angažovati sredstva iz budžeta grada Pirota i budžeta ostalih opština, nego da ćemo pokušati da prihode koje se ovde ostvaraju na regionalnoj deponiji upotrebimo za dalje investicije. Da nećemo dizati kredite, da nećemo tražiti neke druge izvore finansiranja za samo telo deponije, nego da ćemo se truditi da poboljšamo prihode. Mi smo počeli sa izgradnjom armiranog betonskog kolektora i pripremne zemljane radove, čija je ugovorena vrednost nekde oko 150.000, a projektantska je bila nekde oko 190.000. Planirana je izgradnja kompostane i linije za sekundarnu separaciju otpada, za šta će deponija tražiti pomoć resornog ministarstva. Vlada Slovačke donirala je regionalnoj deponiji Pirot sredstva za postavljanje automatske meteorološke podstanice. Mi ćemo biti prva regionalna sanitarna deponija koja instalira automatsku meteorološku stanicu, koja je shodno uredbi o odlaganju otpada i naša obaveza. U tom delu, zahvaljujući određenoj, da kažem, i kooperativnosti saradnji sa državama članicama EU, mi smo dobili donaciju od vlade Republike Slovačke. Ta donacija ide preko programa za razvoj slovačke vlade, preko slovačke ambasade. Ukupna predračunska vrednost automatske meteorološke stanice je negde oko 23.000 eura. Mi smo shodno njihovim pravilima dobili 10.000 eura donaciju. Juče je potpisan ugovor i to znači da kvalitetno izvršavanje tog ugovora i te donacije otvorit će nam vrata i za druge donacije prema slovačkoj vladi, prema vladi Republike Češke, prema drugim državama gde smo počeli određene aplikacije. Direktor deponije kaže da se nada da će meteorološka stanica biti instalirana do kraja godine. Ivanov ističe da će podaci biti dostupni Republičkom hidrometeorološkom zavodu i široj javnosti.